Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Dnevnik televizije Gračanica. Na samom početku najaktuelnije vesti dana, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa glavnim tužiocem mehanizma za međunarodne krivične sudove, Seržom Bramercom, sa kojim je razgovarao o predstojećem izveštaju tužioca za Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, učinku tužilaštva Haškog tribunala za bivšu Jugoslaviju, kao i pomoći u izgradnji institucija i prenošenju znanja srpskim pravosudnim organima. Saradnja Srbije sa mehanizmom za međunarodne krivične tribunale odvija se kontinuirano i na dobrom je nivou, istako je predsjednik Vučić, i naglasio da će Srbija, uprkos neslaganju oko nekih pitanja, nastaviti da jača saradnju sa tužilaštvom mehanizma međunarodnih krivičnih tribunala. Glavni tužilac mehanizma za međunarodne krivične sudove, Serž Bramerc, izrazio je nezadovoljstvo nedostatkom regionalne saradnje. Predsjednik Srbije naglasio je da je naročito važno da dođe do napretka u saradnji po pitanju nestalih lica, što bi dovelo do poboljšanja u odnosima Srbije i Hrvatske. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u razgovoru sa potpredsjednikom Ruske državne korporacije za atomsku energiju Rosatom Nikolajem Spaskim izrazio zadovoljstvo što je usaglašen konačan tekst sporazuma između vlada dveju zemalja o saradnji u oblasti upotrebe nuklearne energije u mirnodopske svrhe na osnovu referentnih i inovacionih tehnologija. Na sastanku su razmotrene mogućnosti za saradnju srpske nauke i privrede sa Rosatomom, kako bi nuklearna energija dobila primjenu u medicini, poljoprivredi, kao i u inovativnim granama privrede. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, Kyle Scott, izrazio je saučešće porodicama poginulih u ratovima 90-ih u NATO bombardovanju. Naveo je da je zalutala NATO bomba tragično ugasila tri života nedužnih pacijenata u bolnici Dragiša Mišović. Kyle Scott je sa pomoćnikom gradonačelnika Beograda, Andrijom Mladenovićem, položio venac u parku Rosalie Morton u okviru Dana slobode, manifestacije povodom godišnjice oslobođenja Beograda. Tokom ratova 90-ih desetine hiljada nevinih civila izgubilo je živote u bezumnom ratnom nasilju i želim da ovom prilikom izrazim saučešće porodicama poginulih u ratovima 90-ih. Uključujući one koji su stradali u vazdušnim napadima NATO snaga, rekao je Scott u govoru nakon polaganja venaca. Američki ambasador je podsjetio na dugu tradiciju prijateljstva između američkog i srpskog naroda i dodao da to prijateljstvo, kao i svako drugo, nije bilo bez poteškoća. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan kaže da postoje jaki dokazi da je ubistvo novinara Džamala Kašogija u saudijskom konzulatu u Istanbulu planirano. Telo ubijenog novinara još nije pronađeno, a saudijski tim od 15 operativaca ušao je u konzulat na dan ubistva. Istraga još nije završena sve dok ne pronađemo odgovore na sva pitanja, kaže Erdogan. Imamo dokaze da je novinar ubijen na zverski način. Njegovo ubistvo je planirano. U telefonskom razgovoru sa saudijskim kraljem rekao sam da je saudijski konzul nekompetentna ličnost. 18 uhapšenih u Rijadu pokapa se sa podacima naše obaveštene službe. Turska će istražiti ubistva na sve moguće načine. Turske vlasti juče popodne bile su sprečene da pretraže parkirani automobil saudijskog diplomata u Istanbulu, ali će to moći da urade danas. Turska televizija Haber objavila je snimak da su zaposleni u konzulatu Saudijske Arabije u Istanbulu dan posle nestanka Kašogija spaljivali dokumente. Američki predsjednik nije zadovoljan objašnjenjem koje je ponudio Rijad. U Turskoj je direktorka CIA Gina Haspel. Uskoro ću imati informacije jer su američki ljudi trenutno u Turskoj, kao i u Saudijskoj Arabiji. Uskoro ćemo više znati. Naši izuzetno talentovani ljudi su tamo i dobro rade svoj posao. Džamal Kašogi je 2. oktobra ušao, ali nije izašao iz konzulata Saudijske Arabije u Istanbulu. Tamo je trebalo da dobije dokumenta za razvod da bi se venčao sa verenicom iz Turske. Međutim, pojavio se snimak operativca u Kašogijevoj odeći s lažnom bradom i naočarima koji je izašao iz konzulata na zadnja vrata 4 sata pošto je ušao na glavni ulaz. Nakon što je negirao bilo kakvu umešanost, Saudijska Arabija je u subotu saopštila da je novinar ubijen u tuči u toj zgradi. Saudijski kralj Salman i prestolonaslednik Mohamed bin Salman su za to da istraga bude temeljna i kompletna, da istina bude obelodanjena, a odgovorna lica pronađena. Treba uspostaviti mehanizme da se ovako nešto više nikada ne dogodi.
Ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu rekao je da bi Sjedinjene Američke Države i Rusija mogle da se zajednički pozabave strateškim problemima i regulisanjem konflikta koji već dugo traju. Danas postoji veliki broj problema u svetu koji bi mogli da budu rešeni zajedničkim naporima. Tiču se strateških problema o smanjenju nuklearnog naoružanja i naravno konflikata koji već dugo traju, rekao je Šojgu, na sastanku sa američkim savjetnikom za nacionalnu bezbednost Johnom Boltonom u Moskvi. Šojgu se nada da će poseta Boltona dati novu energiju stabilizaciji odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. U koordinisanim policijskim akcijama koje su sprovedene u 116 zemalja, zaplenjeno je 500 tona nedozvoljenih farmaceutskih proizvoda dostupnih na internetu, uključujući lažne lekove protiv raka i protiv bolova i ilegalne špriceve, saopštio Interpol. Kako je u saopštenju navedeno, operacija pod nazivom Pangea 11 dovela je do 859 hapšenja širom sveta i zaplene farmaceutskih proizvoda u vrednosti oko 14 miliona dolara, koji su potencijalno opasni. Ilegalna trgovina lekovima na internetu, a naročito na dark webu, u posljednjim godinama značajno raste, uprkos tome što nadležni gase sajtove na kojima se oni prodaju. Agencija objašnjava da je razlog tome i zato što su kriminalne grupe međusobno sve različitije i zato što privlače nove klijente. Opština Gračanica uspela je da na inicijativu predsjednika opštine Gračanica Srđana Popovića od Agencije za privatizaciju, a preko nadležnog ministarstva i vlade Kosova, povrati više od 148 hektara društvenog zemljišta sa ukupno 19 objekata i stavi ga u svoje vlasništvo. Predsjednik opštine Gračanica Srđan Popović izjavio je da je ovo veliki uspeh celog opštinskog rukovodstva, koje je uspelo da reši jedan od više decenijskih problema i u svoje vlasništvo stavi 148 hektara društvenog zemljišta. Opština Gračanica je na zakonom propisan način sada bogatija sa nečim što ima nemerljivu vrednost i za opštinu i za sve naše građane. Ovo je veliki uspeh koji je došao u prvoj godini mog mandata i verujem da će tim sa kojim radim nastaviti da uspešno rešava nagomilane probleme. Mi se ne plašimo izazova jer znamo da je svaki korak koji preduzimamo u interesu naših građana, kazao je Popović. Direktor odeljenja katastra Nebojša Sudimac kazao je da je rešenje vlade Kosova rezultat odgovora na ukupno 24 skupštinske odluke opštine Gračanica koje su podnete za povraćaj ukupno 185 parcela. Rešenjem vlade Kosova 9/69 odlučeno je da se iz postupka likvidacije nekadašnjih društvenih preduzeća izuzimaju katastarske parcele površine 1.487.214 metara kvadratnih sa ukupno 19 objekata. Od tih 19 objekata ima onih koji nisu registrovani u katastarskom sistemu. Naša služba će u narednom periodu preduzeti sve zakonom predviđene procedure za registrovanje tih parcela, izjavio je za opštinsku infoslužbu direktor odeljenja za katastar Nebojša Sudimac. Opština Gračanica podnela je 10. avgusta ove godine zahtev Ministarstva administracije i lokalne samouprave za povraćaj društvenog zemljišta na teritoriji opštine Gračanica, kojim je upravljala Kosovska agencija za privatizaciju. Rešenje vlade Kosova 9/69 opštini Gračanica predaje se vlasništvo 1.487.214 metara kvadratnih društvenog zemljišta sa ukupno 19 objekata u katastarskim zonama Radevo, Sušica, Lepina, Preoce, Suvi Do, Badovac, Donja Gušterica, Laplje selo i Gračanica. Rukovodstvo opštine Gračanica i predsjednik Srđan Popović zahvaljuju Ministarstvu administracije i lokalne samouprave i ministru Ivanu Todosijeviću na posvećenosti u rešavanju ovog pitanja. A selo Ugljare je jedno od većih sela na centralnom Kosmetu. Od 2008. godine administrativno je pripadalo opštini Kosovo Polje, a od tada je pripojeno opštini Gračanica. Ovih dana, međutim, Albanci su pokrenuli peticiju da se Ugljare ponovo vrati opštini Kosovo Polje, što je protiv volje i interesa meštana sela Ugljare. Peticija kojom Albanci koji žive u selu Ugljare traže da se ovo inače većinsko srpsko selo ponovo administrativno pripoji opštini Kosovo Polje, dodatno je uznemirilo meštane ovog sela. Ja peticiju nisam video, ali mi je rečeno da je to jedna grupa Albanaca
koja traži da se deo, dodatni deo Ugljara ocepi i pripoji opštini Kosovo Polje. Koliko opasnost postoji da se to stvarno desi? Pa, opasnost verovatno da postoji, međutim da bi se tako nešto desilo trebalo bi saglasnost i opštine Gračanica i opštine Kosovo Polje, što ja mislim da do toga će teško doći. Jedini cilj im je da osele ovaj narod koji je opstao i ostao na ovim prostorima, a cilj jeste i drugi koji bi, vidite sami iza mojih leđa, da hoće da prave ovakve zgrade na teritoriji celog sela Ugljara, da bi useli što više Albanaca na ovim prostorima. Po rečima meštana Ugljara, nakon pripajanja ovog sela opštini Gračanica 2008. godine, u Ugljaru su mnoge stvari krenule na bolje, a što im je, kako kažu, dodatno ulilo nadu u ostanak i opstanak i bolji život na ovom području. Jedan od tih boljitaka jeste i ova zgrada ovde što je iza nas, obdanište koje pravi opština Gračanica. Jedini opstanak jeste na ovoj teritoriji opštine Gračanice jeste da moramo da opstanemo i da ovakve zgrade još budu pravljene. Kao što će da biti izgrađena i ova zgrada, u stvari rekonstruisana od vlade Republike Srbije u tekućoj godini, naredno tekućoj godini. To se radi o domu zdravlja? Domu zdravlja, opština, dom kulture i tako. Meštani Ugljara gledaju na to sa pozitivne strane. Jedva su čekali da priđemo jednoj opštini kao što je opština Gračanica. Jer sad se trenutno nalazimo nekako svoji na svome. Opština Gračanica ima, čini mi se, pogled na nas sebe koji smo ostali ovde na rubu jednoj opštini koja se nalazi pored nas, opština Kosovo Polje. Tako da su baš uznemireni što se tiče tako nečega. Inače, nepodeljeno mišljenje meštana Ugljara je da je ova peticija deo dobro poznate strategije Albanaca kako bi razbili još jednu homogenu srpsku sredinu, a kojom se i ostalim Srbima na ovom području šalje nedvosmislena poruka da ovde nemaju više šta da traže. Jedna vest iz sporta. Kapitan ženske odbojkaške reprezentacije Srbije, Maja Ognjanović, rekla je da će predvoditi ekipu u pohodu na olimpijsko zlato u Tokiju 2020. godine i da je uverena da će kompletna ekipa evropskog i svetskog šampiona ostati na okupu. Ognjanović je dodala da bi bila velika šteta da isti tim ne bude zajedno u Tokiju, posebno što ima veliki motiv da dođe do najsjajnijeg odličja na najvećem takmičenju. Ona je istakla da je logičan sled događaja zlato u Tokiju, jer je jedino koje nedostaje uz evropsko i svetsko nakon što su bile srebrne u Riju. Sutra nas očekuje pretežno oblačan dan, ali sa blagim porastom temperature. Najviša dnevna temperatura biće oko 18 stepeni, dok će se najniže jutarnja zadržati na minus 1. I narednih dana nestabilno vreme sa drastičnim promenama temperature, ali će sve do nedelje biti pretežno sunčano vreme bez padavina. To je bila poslednja informacija o ovom izdanju dnevnika. Poštovani gledalci, želimo vam prijatno večer.